Na današnji dan prije 20 godina odbornici Skupštine opštine Tuzla donijeli su jednoglasnu historijsku odluku o odbrani tog grada od agresije. Tuzlaci se s ponosom sjećaju tog dana. Polaganjem cvijeća pred spomen pločom na ulazu u dvoranu gdje je održana historijska sjednica Skupštine opštine, kao i svečanom sjednicom Opštinskog vijeća Tuzla, obilježen je ovaj značajni datum. Tuzla je uvijek istrajavala na jedinstvu različitosti svih njenih građana i zato bi mnogo značilo, rečeno je u Tuzli, da u godinama što dolaze Bosna i Hercegovina bude kakva je danas Tuzla. Dva dana nakon već povijesne odluke, Tuzlaci su sa velikog skupa poručili da oni koji žele da pucaju ne mogu ih slomiti, niti će ući u Tuzlu. Braneći mir svog grada želimo da Bosna i Hercegovina bude Tuzla u velikom, poručeno je tada iz Tuzle. Tuzla, 20 godina kasnije, nosi sjećanja na historijski 4. april i jednoglasno donesenu odluku da će se braniti od agresije. Ta odluka danas, s ovog gledanja, s ovog vremena, govori o tome da su takve odluke donesene u drugim gradovima Bosne i Hercegovine bi prošlo sa daleko, daleko manje šteta. U teškom vremenu ipak nije bilo nikakvih dilema među odbornicima. Tuzlu je uvijek i u najtežim danima krasilo njegovanje jedinstva različitosti, rekla je predsjedavajuća Općinskog vijeća Tuzla Nada Mladina. Tuzla je takva i danas, baštineći tradiciju zajedništva njenih građana.